40-minutni dokumentarni film Neidentifikovani rezultat je dvogodišnjeg istraživanja novinarke Marije Ristić i njenih saradnika. Prikupljujući iskaze svedoka, fotografije i video snimke, autori su istraživali lanac komandne odgovornosti za zločine u selima u okolini Peći u proleće 1999. godine, kada je u toku nekoliko dana ubijeno više od 120 albanskih civila. U filmu slušamo iskaze pravnika, preživjelih žrtava, ali i počinilaca zločina, kao što je Zoran Rašković, bivši pripadnik paravojne jedinice Šakali, koji je posle smrti svog komandanta odlučio da progovori o masakrima u selima Ljubenić, Pavlan, Zahač i Ćuška. Ta rečenica koju si ti sada pomenula da svedok kaže da on ne bi svedočio da je njegov komandant živ, je u stvari bila neka moja lična ideja ovog filma, to je u stvari da pokažem da su ti komandanti koji su naredili mnoge zločine na prostorima bivše Jugoslavije, u skoro svakoj država na Balkanu, uključujući i Srbiju, na vrlo visokim pozicijama ili u politici ili u biznisu, i da ljudi koji i kada bi hteli da govore o zločinima jednostavno nemaju podršku sistema da o tome pričaju. Diane Orentlicher, profesorka međunarodnog prava na Američkom univerzitetu i bivša zamenica američkog ambasadora za ratne zločine, ističe da je posle direktnih iskaza počinilaca masakra nemoguće poricati zločine. Mislim da je Marija Ristić snimila izuzetno važan film i nadam se da će on imati veliku gledanost jer pruža direktno svjedočenje o zločinima koji su se dogodili na Kosovu, otvara neke i dalje aktuelne teme. Nadam se da će ga što više ljudi pogledati, prihvatiti činjenice i razgovarati o tome šta se dogodilo. Panel raspravi je prisustvovao i Fatos Bitići, čija su trojica braće američkih državljana ubijena 1999. a njihova tela pronađena u masovnoj grobnici u Srbiji. Iako Washington insistira na utvrđivanju odgovornosti, slučaj još nije rešen, a Fatos Bitići smatra da vlada Srbije okljeva iako zna ko je odgovoran. Tužilaštvo već radi u 11 godina u ovom slučaju i oni isto to kaže, pošto oni znaju ljudi ko su u funkciju, ne možemo to... Imaju dosta, kaže, ali oni čekaju samo zeleno svetlo iz vlade Srbije. Robert Hand, savjetnik Helsinške komisije Američkog kongresa, ističe da Vašington neće odustati od zahteva da se zadovolji pravda u slučaju Bitići. Vršimo snažan pritisak da se utvrdi odgovornost za nešto što je bez ikakve sumnje zločin, kriminalni čin, što srpski zvaničnici na najvišem nivou priznaju. Izgleda da neki ljudi u Srbiji uživaju zaštitu unutar sistema i mogu da izvrše politički pritisak i otežavaju onima koji žele da reaguju, institucijama koje to žele, da to učine. Marija Ristić tokom rada na istraživanju ratnih zločina često dobija pitanje reciprociteta, da li druga strana istražuje svoje zločine. Za mladu novinarku nema druge strane. Meni uvek, kada god napišem bilo koji tekst, uvek sljedeća rečenica je odlično što si ovo uradila, ali neko treba da piše i o zločinima druge strane. I moj odgovor je uvek da ja ne pišem ili ne radim nikada o zločinima određene etničke grupe, nego pišem isključivo o ljudima koje ja vidim kao da su kriminalci. Konkretno u ovom filmu ja mislim da su određeni građani države Srbije počinili određene zločine i da za to treba da budu procesuirani, i ja ih jedino i tako i vidim, znači kao potencijalne kriminalce koji su počinili neki zločin, ne kao Srbe, Albance, Hrvate ili Bošnjake. Film Neidentifikovani prikazan je na Univerzitetu Kolumbije u Njujorku, sledi projekcija u Parizu, a u Srbiji je zvanična premijera u maju na festivalu dokumentarnog filma Beldox. Marija Ristić se nada da će biti prikazana na nekoj od televizija, a planira se da bude javno dostupan i na websajtu Birna.